الله مقصدنا ولنا غاية، محمد قائدنا على لنا الراية. Od grešaka je suprotno sunnetu, ne dizanje ruku u namazu. Ne dizanje četiri puta u toku namaza ruku je dakle greška, suprotno sunnetu. Sunnet je da se dižu ruke u namazu četiri puta. Sunnet je. Allahov poslanik alihi salatu sam je dizao ruke i na tome je dakle preselio, na tome je umro. 50 ashaba prenose hadise o dizanju ruku. Imam Buharija, rahimahullahu ta'ala, spominje govor Hasan al-Basrija, Humejdija i drugi, koji kažu da niko od ashaba nije ostavljao dizanje ruku. Svi su dizali, dakle, četiri puta ruke. Najveći učenjaci hadisa u njihovo vrijeme kada su živjeli, Ibn al-Ma'in, Imam Ahmed ibn Hanbel i ostali učenjaci hadisa, niko od njih ne prenosi ni jedan hadis o nedizanju ruku. Dakle, ono što se prenosi vjerodostojno od Allahovog poslanika alejhi selam jeste dakle dizanje ruku. I pogotovo dakle od ashaba niko od njih nije ostavljao dizanje ruku. Ono što se prenosi, hadisi su slabi. Hadisi su slabi. U najmanju ruku ako se i kaže da je par tih hadisa dobro, ne može se porediti sa ovim hadisima koje prenosi 50 ashaba, koji dosežu jeli stepen mutevatira. Znam da se neki upale kada ovo čuju, alergija ih ufati na električu se, ali tako je dakle došlo. Onaj ko hoće neka prigovori imamu Buhari. Imam Buharija napisao je čak zasebno dijelo dizanje ruku u namazu. Dizanje ruku u namazu. Ja ne kažem hoćeš ti dizati ili nećeš, to je tvoja stvar. Ljudi ostavljaju vađive, a kamoli sunnete. Ljudi ne čine fardove, a kamoli sunnete, ali dakle propis treba da se zna. Onaj koji kaže da je od sunneta također ne dizanje ruku, neka dođe sa dokazom, a neće naći dokaza. Imam Buharija, dakle, nije zabilježio taj hadis. A opet kažemo, ko je sposoban da stane rame uz rame sa imamom Buharijom, nek donese hadis, nek odgovori. Uhibbu Allaha wal Islam, wal Qur'ana wal Jannah, uhibbu jahafila al iman, tarfa'u rajata sunnah, uhibbu Allaha wal Islam, wal Qur'ana wal Jannah, uhibbu jahafila al iman, tarfa'u rajata sunnah.